vam dobro veče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Članovi predsjedništva gradskog odbora SNSD-a Istočno Sarajevo danas su na konferenciji za novinare obavijestili javnost da nisu zadovoljni prijedlogom da Nenad Nešić bude novi ministar bezbjednosti u savjetu ministara BiH. Dodatne konsultacije, kako su najavili, obavit će sutra u Banja Luci sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Gradski odbor SNSD-a Istočno Sarajevo detaljno je analizirao rezultate oktobarskih izbora, odnosno volju naroda Sarajevsko-Romanijske regije iskazano na izborima i u vezi s tim predložena kadrovska rješenja u organima BiH vlasti, naveo je predsjednik gradskog odbora SNSD-a Istočno Sarajevo Ljubiša Ćosić. Nakon svega, istakao je Ćosić, gradski odbor SNSD-a Istočno Sarajevo odlučio je da javnost obavijesti prvenstvo o glasu naroda koji će biti pretočen u stav gradskog odbora SNSD-a, odnosno predsjedništva gradskog odbora SNSD-a Istočno Sarajevo. Ćosić je naveo da su na izborima 2022. godine u gradu Istočno Sarajevo i u Sarajevsko-Romanijskoj regiji ubjedljivo pobijedili Milorad Dodik za predsjednika Srpske i Željka Cvijanović za srpskog člana predsjedništva BiH. Ubjedljiva pobjeda kandidata SNSD-a bila je i 2018. i 2014. godine, naveo je Ćosić istakavši da su takvi izborni rezultati zasluženi podrškom vlade i predsjednika Dodika narodu ovoga kraja, odnosno projektima koji se realizuju u Istočnom Sarajevu. Međutim, mi smo došli u poziciju da je glas naroda rekao jedno, a da danas imamo drugačije prijedloge. I upravo zbog toga, kao odgovorni ljudi, ljudi koji odgovaramo narodu, ljudi koji su svaki dan sa narodom, ljudi na kraju krajeva koji su dobili povjerenje narodu, imamo obavezu i da neke stvari prenesemo u javnost i da kažemo. A to je da predložena rješenja, odnosno jedno od predloženih rješenja, definitivno nije u skladu sa onim što je narod rekao. Ovdje prisutni narodni poslanik u predstavničkom domu, gospodin Vujičić, je imao 8.500 glasova sa područja grada Istočno Sarajevo za poslanika u predstavničkom domu i toga obavezio. Ja sam kao kandidat za poslanika imao 11.000 glasova, moje kolege Bašević i Škipina su također imali više od 6.000 glasova za narodne poslanike. Sve to obavezio da prenesemo glas ljudi koji ovih dana govore da neka rješenja nisu dobra i nisu kvalitetna. Ćosić je naveo da su u gradskom odboru SNSD-a Istočno Sarajevo prije mjesec dana razgovarali i analizirali stav javnosti o pojedinim kadrovskim prijedlozima nakon izbora. Zadnjih mjesec dana narod priča zaista drugačije, nije u skladu sa onim rezultatima koje smo postigli. Upravo zbog toga imamo obavezu danas da se obratimo tom istom narodu i da kažemo dvije stvari. Jedna jeste da ćemo slijediti glas ljudi i da ćemo razgovarati i u toku sutrašnjeg dana ćemo imati razgovor sa predsjednikom Republike Srpske i predsjednikom SNSD-a. Druga bitnija, politički bitnija, a manje bitna po pitanju naroda, jeste da ovo nije nikakav bunt ljudi iz predsjedništva gradskog odbora SNSD-a, da smo mi u potpunosti jedinstveni dio strukture, unutar strukture SNSD-a i da kao takvi djelujemo. Da smo uvijek slijedili politiku Milorada Dodika i da ćemo je uvijek slijediti. Da nismo nikad bili oni koji su dio nečije struje i borimo se protiv neke druge struje. Jedina struja koju ovdje slušamo je naša hijerarhijska i partijska struktura unutar SNSD-a i struja koja se zove Narod Republike Srpske i Narod Istočnog Sarajeva. I upravo zbog toga smo danas ovdje, da prenesemo glas tog naroda i da kažemo da neka rješenja nisu dobra i da ćemo se mi u okviru struktura SNSD-a izboriti da se te stvari promijeni. Za razliku od nekih, jer uvijek nas ima, mi niti se ovdje bavimo, za razliku od nekih funkcionera SNSD-a na drugim područjima, želim ovo otvoreno da kažem, mi niti trgujemo funkcijama, niti pripadamo bilo kakvim strujama. Znači, danas nismo ovdje da bi se bunili što je neko predložen za nešto, jer neko od naših drugova i kolega nije. To nas apsolutno ne zanima. Niti bilo šta tražimo u okviru bilo kakve strukture, jedino što smo uvijek tražili i tražit ćemo
i dobijali smo su projekti za opštine u sastav grada i istočnog, u sastav grada Istočno Sarajevo i svake od opština pojedinačno. Projekti koji donose prije svega infrastrukturni razvoj, a potom svaki drugi oblik razvoja u gradu Istočno Sarajevo, jer je to ovaj narod zaslužio. I dok god se tako ponašam, cijenim da ćemo imati podršku ovog naroda i upravo zbog toga da nas tom istom narodu vidite da više puta ponavljam tu riječ, želimo i da položimo račune. Ćosić je za sutra u Banja Luci najavio sastanak članova predsjedništva gradskog odbora SNSD-a Istočno Sarajevo sa predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom o političkoj situaciji. O političkoj situaciji koju narod ne cijeni kao dobro, a prvenstveno je vezana za prijedloge kandidata za ministre, odnosno prijedloge kandidata za jednog ministra. Kao što vidite, mi smo nijednog trenutka rekli da su prijedlozi kandidata SNSD-a neki loš prijedlog. O tome ćemo razgovarati na stranačkim organima, nemamo pravo da prenosimo javnost. Ali smo predstavljali jedan put, pozicioni put vlasti koji donosi dobro Republici Srpskoj i Republici Srpskoj unutar Bosne i Hercegovine. Nismo bili predstavnici opozicije, kada smo se borili za glasove ljudi, nismo bili predstavnici trećeg puta. Nemamo ništa protiv da neki koji nisu bili na našem nam se pridruže, ali u ovoj sadašnjoj formi predloženoj imamo, jer narod govori drugačije. Prema tome, evo još ću jednom pročitati ovo što su mi kolege pripremile iz naše stranačke baze. Znači, ovo je pobjeda naroda grada Istočno Sarajevo za ljude koji vode Republiku Srpsku od 14. do 18. Pa je u Istočnom Novom Sarajevu Dodik imao 1543 glasa za 2014. a 437 ukupno u gradu Istočno Sarajevo. Da bi 2018. pobjedio sa 5675, a sa 4134, odnosno 5300 2022. Prema tome, iz ovih brojeva jasno vidimo kolika je podrška naroda Istočnog Sarajeva prema predsjedniku Republike Srpske. I na isti način je takva podrška i prema nama, shodno funkcijama koje obavljamo, i mi nemamo pravo da tom narodu govorimo drugačije. U srijedu je glasanje na predstavničkom domu za novi saziv savjeta ministara, u zavisnosti od razgovora sa predsjednikom Republike Srpske. Naš će se od razgovora koji će ići u pravcu mišljenja ljudi, naš će se poslanik shodno stavu predsjedništva gradskog odbora SNSD-a u Istočnom Sarajevu opredijeliti o glasanju u predstavničkom domu parlamentarnoj skupštini. Znači, kao što vidite, svi smo potpuno jedinstveni, svi smo jednaki i niti koga ucjenjujemo, niti od koga šta tražimo. Za sve što smo dobili, izborili smo se kad su u pitanju glasovi, a za ono što je na polju, izborili smo se zahvaljujući narodu, a to se zove razvoj Istočnog Sarajeva i razvoj ovog grada, što su stanovnici ovog grada i zaslužili. Na oktobarskim opštim izborima kandidati SNSD-a Milorad Dodik i Željka Cvijanović dobili su većinsku podršku naroda Sarajevsko-Romanijske regije, istakao je poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Miroslav Vujičić, istakavši da u gradskom odboru SNSD-a Istočno Sarajevo nisu zadovoljni predloženim kadrovskim rješenjima u Savjetu ministara BiH. Mi kao gradski odbor nismo zadovoljni nimalo predloženim kadrovskim rješenjima u savjetu ministara. Konkretno smatramo da neki ljudi nemaju ni vještine, ni znanja, ni kompetencije, kao što je gospodin Nenad Nešić, da obavlja poziciju za koju je predložen. Stotinu razloga je zašto ne treba podržati Nenada Nešića na to mjesto, a samo jedan razlog je zašto ga treba podržati. Sve što je do sada radio, dok je rukovodio putevima, vidjeli smo kako je radio. Od tri odrona od Sarajeva do Foče samo je jedan zakrpljen. Vidjeli ste kako je rukovodio partijom DNS-a, partija koja je imala preko 100.000 glasova, spala je na 30.000 glasova. Ako bi kojim slučajem bio izabran za ministra u savjetu ministara, odnosno ministra bezbjednosti, vjerovatno bi upropastio i to ministarstvo, i to je jedini razlog zašto bi se ja opredijelio da glasam za Nenada Nešića u savjetu ministara. Kao što Ljubiša reče, sutra ćemo imati dodatne konsultacije sa predsjednikom, iznijećemo ovaj stav, iznijećemo mišljenje građana koje je u velikoj većini
na našoj strani i opredelit ćemo se do srijede kako ću ja glasati kad je u pitanju savjet ministara. Nije riječ ni o kakvoj ucjeni, niti o borbi za pozicije, istakao je Vujičić, dodavši da u gradskom odboru SNSD-a Istočno Sarajevo smatraju da neka rješenja nisu dobra i da je sa stavom gradskog odbora SNSD-a upoznat predsjednik Dodik, ali da će na sutrašnjem sastanku sa Dodikom obaviti dodatne konsultacije. Više funkcionera PDP-a iz istočnog dijela Republike Srpske podnijelo je na jučerašnjoj sjednici glavnog odbora ove stranke ostavke na sve stranačke funkcije i napustilo partiju, saznaje Srna. PDP su napustili predsjednik opštinskog odbora PDP-a Pal Igor Tošić i bivši potpredsjednik PDP-a Dragiša Delić. Razlog za napuštanje stranke je, kako kažu, neprihvatanje dvodecenijskog poraza na opštim izborima, nepreuzimanje odgovornosti predsjedništva stranke, kao i dogodišnji lični interesi pojedinaca koji su ideju i program stranke prilagođavali isključivo nekolicini ljudi okupljenih oko banjalučkih krugova. Ostavke su podnijeli i članovi glavnog odbora PDP-a iz drugih dijelova Republike Srpske. Socijalni partneri danas na sjednici Ekonomsko-socijalnog savjeta Republike Srpske nisu postigli dogovor o iznosu najniže plate. Odluku o najnižoj plati donijeće vlada Republike Srpske, rekli su novinarima predsjednik Saveza sindikata Ranka Mišić i potpredsjednik Unije poslodavaca Dejan Mić. Sjednici su prisustvovali vršilac dužnosti ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Siniša Karan, ministar financija Zora Vidović, predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić i predstavnici Unije poslodavaca Republike Srpske. Miljan Develić, koji je ranjen u pucnjavi kod Bističkog mosta, prebačen je kolima hitne pomoći iz Leposavića u bolnicu u Kraljevu. Iz bolnice su saopštili da je pacijent stabilno, piše RTS. Oko 14 časova kolima hitne pomoći iz Leposavića dovezen je pacijent star 37 godina sa procjenom ranom lijevog grudnog koša. Osim šoknog stanja, on je trenutno bez vitalno ugroženih simptoma, ali je teška tjelesna povreda, rekao je dr. Zoran Mević. Podsjetimo, pripadnici specijalne jedinice policije tzv. Kosova Rosu pucali su danas kod punkta na Bističkom mostu na vozilo u kojem su se nalazili dva Srbina na magistralnom putu Kosovska Mitrovica-Leposavić. Put grada nastavljamo aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Na ulazu u Istočno Sarajevo stajaće tabla s natpisom Grad Istočno Sarajevo, grad 157.000 sarajevskih Srba koji su morali da ga napuste, najavio gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić. U Palama sinoć zatvorena manifestacija Snježna čarolija. U sportsko-poslovnom centru Peki u Palama počeo 9. svjetosavski turnir u malom fudbalu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić najavio je danas da će na ulazu u Istočno Sarajevo stajati tabla sa napisom Grad Istočno Sarajevo, grad 157.000 sarajevskih Srba koji su morali da ga napuste. Na tablama na ulazu u grad Istočno Sarajevo stoji grad Sarajevo 1425 dana pod opsadom. Poštujemo da je situacija bila takva kakva jeste i da je građanski grad u Bosni i Hercegovini bio takav kakav jeste, ali će u budući na stablama na ulazu u grad Istočno Sarajevo pisati grad Istočno Sarajevo, grad 157.000 sarajevskih Srba koji su morali da ga napusti. Manifestacija Snježna čarolija, koja je uz bogat sadržaj okupila veliki broj posjetilaca u Olimpijskom parku u Palama, zatvorena je sinoć. U proteklih desetak dana posjetioci su mogli da uživaju u različitim kulturnim, sportskim i zabavnim sadržajima. U toku 10 dana Snježne čarolije najviše su uživali najmlađi sugrađani. Imali su priliku da kližu, šutiraju na koš, u namjenski napravljen gol, da gledaju predstave, budu našminkani, ali i da učestvuju u igrama bez granica. Ovo je druga godina kako se u Palama održava ova manifestacija Snježna čarolija i ima mnogo ovih igara kao što su ovo danas igre bez granica. Mnogo mi se sviđa i kako su aktili sve i klizalište. Večeras će ovdje da se održe igre bez granica i došla sam sa drugaricama da budemo na igrama bez granica i klizalište je prelijepo, sve je prelijepo, sve mi se sviđa. Mnogo mi je žao što se zatvara Snježna čarolija i da ću uvijek da partiju. Mi je žao što se zatvara za koji dan,
bilo nam je jako lijepo, išla sam da se kližem i sad ćemo imati igre bez granica i osvojit ćemo poklone. Mnogo mi se sviđa ovo što ste održali i mnogo mi se sviđa to, želim da bude to još do mnogo godina. Direktor turističke organizacije grada Istočno Sarajevo Igor Ikonić rekao je da je manifestacija opravdala očekivanja i organizatora i posjetilaca i najavio da će je naredne godine dodatno obogatiti zanimljivim sadržajima. Sve u svemu, kad podvučemo crtu nakon ove snježne čarolije, stvarno su lijepi i utisci i pozitivne reakcije svih koji su koristili ovo klizalište. U jednom periodu snježne čarolije nas je malo vrijeme omelo da to bude, da kažem, onako u fulu, ali u svakom slučaju prelijepo iskustvo i za nas. I ono što možemo obećati sigurno u narednoj godini da ćemo dodatno raditi na još boljoj organizaciji snježne čarolije. Uklopit ćemo naravno sve to sa nekim željama, potrebama naših prvenstveno najmlađih, ali ovo je jedna manifestacija koja u narednom periodu treba da privuče veliki broj turista. Načelnik opštine Pale Boško Jugović zahvalio je svima koji su učestvovali u organizaciji manifestacije Snježna čarolija. Vođeni ovim iskustvom u ovih 10 lijepih dana druženja i svega toga ćemo izvući pouke i iskoristiti sve ono što je bilo lijepo, još to pojačati i vjerovatno iduće godine ponovo pomoći da se organizuje ovakav sadržaj. U svakom slučaju hvala svima koji su učestvovali, koji su dolazili, koji su bili ovdje. Evo, tek sad imamo i snijeg i sad je i ambijent onakav kakav treba da bude i srećni smo definitivno što je snijeg pao i zbog jahorne, zbog svih sadržaja turističkih i mislimo da smo na ovaj način upotpunili tu, da kažemo, paljansku zimu i da je ova snježna čarolija zaista jedna lijepa stvar i nastavit ćemo sa tom praksom u svakom slučaju. Organizator manifestacije Snježna čarolija bila je turistička organizacija grada Istočno Sarajevo u saradnji sa opštinom Pale i turističkim infocentrom Pale. U sportsko-poslovnom centru Peki u Palama sinoć je počeo 9. svetosavski turnir u malom fudbalu koji je okupio 12 ekipa. Pokrovitelj turnira je opština Pale, a tehnički organizator sportsko-kulturni centar Pale. Najuspješnija ekipa na svetosavskom turniru u malom fudbalu bit će nagrađena sa 3000 maraka, a drugoplasirana ekipa sa 1000 maraka. Načelnik opštine Pale Boško Jugović kaže da opština ulaže u sport i da će naredne godine pokušati da poveća nagradni fond da bi se na turnir prijavilo više ekipa. Sa 12 ekipa možemo biti zadovoljni odzivu i sigurno da je ovo jedna lijepa manifestacija i svakako da veliku zahvalnost dugujemo i kulturnom centru koji se uvijek potrudi da to lijepo organizuje, sve pohvale za njih, ali naravno i ekipama, želim da zahvalim ekipama koje su uzeli učešće ove godine. Nadamo se da će ova 4 dana koliko će trajati ovaj turnir zaista publika imati šta da vidi, zaista po ekipama se vidi da je to dobro i mi ćemo gledati da izvučemo sve pouke ove godine i da pokušamo iduće godine da povećamo i nagradni fond da bi imali još više ekipa i mislimo da na ovaj način se najbolje promovišu Pale kao jedna sportska destinacija, svi uslovi koji su stvoreni da se mogu da održavaju ovakva takmičenja i ono što opština Pale definitivno ulaže u sport se u svakom slučaju isplati. Član organizacionog odbora svetosavskog turnira Aleksandar Lasica naveo je da je turnir okupio ekipe sa područja grada Istočno Sarajevo, Višegrada, Rogatice i iz Sarajeva. Kvalitet ekipa je na zavidnom nivou, nažalost mali broj ekipa je prvenstveno zbog termina. Jer evo, svjedoci smo da je upravo danas je počelo prvenstvo Republike Srpske. Uživali smo u jednom pravom derbiju između KMF Jahorne i Akademce iz Trebinja. To je bila jedna uvertira u ovaj turnir. Nadamo se sljedeće godine imamo obećanje od načelnika opštine gospodina Boška Jugovića da će i nagradni fond biti veći jer je to već 10. tradicionalni turnir. I samim tim i sa većom nagradom bit će vjerovatno i veći broj ekipa.
Predstavnik ekipe rekreacioni klub Elbrus Jahorina Veljko Đoković pohvalio je organizaciju turnira koji je okupio kvalitetne ekipe. Došli smo ovdje da se predstavimo u najboljem svjetlu, da probamo da odigramo kako najbolje možemo. Ovdje ima mnogo kvalitetnih ekipa, mada mislim da i mi možemo da se nosimo sa svima i najbitnije ovdje je da se družimo, da igramo fudbal i želio bih ovim putem pohvalim organizaciju turnira zato što je fenomenalno. Mi smo ovdje kod kuće, paljani smo naravno, ali želimo dobrodošlicu ostalim ekipama i srećno svima. Finale 9. svetosavskog turnira u malom fudbalu bit će odigrano u sportsko-poslovnom centru Peki 27. januara na praznik Svetog Save. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Predstavnici oružanih snaga BiH još nisu došli u opštinu Rudo kako bi u naselju Mrsovo postavili montažni most umjesto potopljenog Žičanog, zbog toga što je potrebno obezbijediti duži montažni most od onog koji trenutno snage imaju, istakao je zamjenik načelnika te lokalne zajednice Jovica Vidaković. Vidaković je naglasio da je Žičani most potopljen, ali nije prekinut, kao i da je sa obje strane zakačen za obalu. On je napomenuo da je trenutno stanje u opštini Rudo dobro, kao i da je vodostaj rijeke Lim u opadanju. Osnovci i srednjoškolci sa područja opštine Višegrad danas su spremno započeli drugo polugodište. Nastava je počela za 648 učenika osnovne škole Vuk Karadžić na području Višegrada i Novog Goražda. U školu su krenuli đaci u područnim odjeljenjima u Međeđi, Dobrunu i Podkozari i u područnoj školi u Novom Goraždu. Direktor osnovne škole Momir Radojičić potvrdio je da su učionice tople i da su kadrovski osposobljeni. Direktor srednje škole Ivo Andrić, Dragana Zečević, rekla je da je nastava počela prema planu i programu i da je sve spremno za rad. A drugo polugodište u osnovnim školama Sveti Sava i Veselin Masleša i u srednjoškolskom centru u Foči počelo je na vrijeme i nastava se odvija bez problema u toplim učionicama, potvrđeno je u ovim obrazovnim ustanovama. Školski prevoz normalno funkcioniše, putevi su prohodni, tako da su obezbijeđeni uslovi da đaci prisustvuju nastavi, kako u centralnim školama u Foči, tako i u područnim odjeljenjima u Brodu, Miljevini, Dragočavi i Popovom mostu. I to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Put grada televizije Istočno Sarajevo. Gledajte nas i sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ugodno večer.